broke? Yeah. Lindbergh is broke. Molim za malo pažnje, na borilištu broj 4, upravo će početi borba između naše reprezentativke Nađe Starković, koja je odlikovana bronzanom medaljom na svetskom juniorskom prvenstvu, kao i bronzanom medaljom na evropskom seniorskom prvenstvu. Njena protivnica je Petra Stolbova iz Češke, takođe osvajačica mnogobrojnih međunarodnih medalja. Podržimo našu takmičarku. Hvala vam.